Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче, благослови. Srpska pravoslavna crkva danas slavi sećanje na poslednju ili tajnu večeru koju je Isus Hrist imao sa svojim apostolima. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Da su sretni ovi dani krsno-vaskrsne tuge, svečane tuge. Da je sretan vaskrs koji potom dolazi. Da imate, Gospodo Hrišćanska, uvek u vidu ovo. Hristos je stvarno gladneo na krstu i stvarno je žedneo na krstu i stvarno je trpeo veliki bol na krstu. I stvarno je se predstavio, upokojio i stvarno je vaskrsao u treći dan po pismu. Na Veliki četvrtak služena je liturgija Svetog Vasilija Velikog. Toga dana je Gospod ustanovio svetu tajnu pričašća, zbog čega se veruje da će i najvećim grešnicima koji se danas pričaste biti oprošteni grehovi. Na liturgijama se vernici pričašćuju hlebom ili naforom, telom Hristovim i vinom koje je simbol njegove krvi prolivene za spas ljudskog roda. Završetkom jutrašnje liturgije prestaju da zvone zvona do Vaskrsa, nedelje kada je Isus vaskrsao, jer su ona u pravoslavnoj crkvi znak radosti, nego se vreme bogosluženja i oglašenja umrlih najavljuje drvenim klepalom. Večernjim bogosluženjem na Veliki petak obeležava se vreme smrti i skidanja sa krsta tela Gospodnjeg, kada se na posebno ukrašen sto ispred oltara, koji predstavlja Hristov grob, iznosi plaštenica. Na Veliki petak ujutro je jutarnja služba koja počinje u 7:30, zatim popodne služit će se takođe služba koja počinje u 17:00. Na Veliku subotu liturgija će početi u 8:00 u ovom hramu, a samo pashalno jutrenje i sveta liturgija bit će u ponoć u hramu rođenja Presvete Bogorodice, dakle ovde u starom hramu, a u novom hramu služit će se liturgija u 8:00. Takođe, narednih dana Vaskršnjeg ponedeljka i Vaskršnjeg utorka, liturgija će se služiti u oba hrama sa početkom u 8:00. Na Veliki petak se ne služi liturgija, već carski časovi sa čitanjem delova Evanđelja o događajima u dane stradanja. Veliki petak, dan hrišćanske žalosti, je i poslednji i najznačajniji u nedelji stradanja za sav hrišćanski svet, a Hristova smrt je uvod u radost vaskrsenja, koje pravoslavna crkva ove godine proslavlja u nedelju 24. aprila.